Dobar dan, gledate vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili 4. jul. Ministarstvo zdravlja i Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore uplatili institutu sredstva po zaključku vlade od 28. juna. U nastavku 20. redovnog zasjedanja Skupštine opštine Herceg Novi odbornici usvojili izvještaje o radu gradske biblioteke i čitaonice, muzeja i galerije, javne ustanove kulture Herceg Fest i dnevnog centra. Održano završno suđenje protiv bivšeg direktora Doma zdravlja i medicinske sestre Tamare Đučić. Poraz vaterpolista u drugom kolu svjetskog prvenstva u Argentini. Sutra pretežno sunčano. Ministarstvo zdravlja i Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore uplatili su danas Institutu dr. Simo Milošević sredstva po zaključku vlade od 28. juna, potvrdio je za radioteleviziju Herceg Novi ministar zdravlja dr. Vojislav Šimun. Za sutra Institutu Igalo najavljena posjeta premijera Milojka Spajića i ministara iz vlade koji su bili uključeni u ovaj veoma složeni posao spasavanja Instituta Igalo od stečaja. Podsjećamo, Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore trebalo je po zaključku vlade da izmiri proknjižene obaveze u iznosu od 2 milijona 109 080 eura prema institutu, kao i da uplati sredstva u iznosu od 2 milijona 890 920 eura sa budžetske stavke liječenje van sistema javnih zdravstvenih ustanova u Crnoj Gori institutu po osnovu usluga o pružanju specijalizovane medicinske rehabilitacije u toku 2024. godine. Ministar zdravlja dr. Vojislav Šimun kazao je za radioteleviziju Herceg Novi da je vlada intenzivno radila na rješenju uz veliku i direktnu podršku premijera Spajića. Najveći manjinski akcionar instituta Igalo, Žarko Rakčević, treba prema ranije postignutom dogovoru da uplati iznos od 5 miliona eura po osnovu beskamatne pozajmice. On je na konferenciji za novinare 21. juna kazao da bi novac mogao biti uplaćen za 15 dana. Nakon deblokade računa, sljedeći korak je izrada plana rekonstruisanja u što kraćem roku, a ne dužem od 6 mjeseci, čime će se normalizovati poslovanje instituta, trenutno opterećeno značajnim dugovima. U nastavku 20. redovnog zasjedanja Skupštine opštine Herceg Novi usvojeni su izvještaji o radu javne ustanove kulture Herceg Fest, gradske biblioteke i čitaonice, muzeja i galerije i dnevnog centra. U nastavku redovnog zasjedanja Skupštine opštine odbornici su najviše raspravljali, a zatim i usvojili predlog zaključka o usvajanju godišnjeg izvještaja o radu sa finansijskim izvještajem javne ustanove kulture Herceg Fest. VD direktorica Tatjana Ateljević kazala je da su od sopstvenih sredstava finansirali veoma uspješne programe. Ugostili smo dobitnike svih značajnih nagrada naših na ovim prostorima. Što se tiče pozorišta, uspostavili i ojačali veze sa Zvezdara teatrom, sa Teatrom na Brdu, Somborskim narodnim pozorištem, što mi je izuzetno drago, obnovili saradnju sa Dubrovačkim kazalištem i još nekim pozorištima iz Hrvatske i Slovenije. I mislim da je to put kojim Herceg Novi treba da ide, da bude otvoren, ali za najbolje umjetnike iz cijelog regiona pa i svijeta. Nismo zaboravili ni lokalne stvaraoce koji su uvijek u dvorani park imali mjesta da prikažu svoje stvaralaštvo. Odbornik Marko Lučić kazao je da je izvještaj o poslovanju Herceg Festa odlično napisan i da je svjestan da kultura ne može da bude profitabilna, ali da mora donekle da pokriva svoje troškove. Ja sam svjestan da kultura ne može da bude profitabilna. Ali kultura mora donekle da pokriva svoje troškovi. Vi ste to povećali, ali vi imate 1.700.000. Samo da završite. Samo sekund, imate pravo na kraju prvoga kruga. Imate rashoda. 350.000 realnih prihoda. To vam je razlika 80-20. Ne može to. To možda bude obrnuto u smjeru donja granica. Donja granica. 80 znači da budu prihodi u odnosu na rashode. Odbornik Demokratske partije socijalista Vladimir Kosić pitao je ko je odgovoran za ono što se prije nekoliko dana desilo u okviru manifestacije Get Lost na Kalnik Uli, te konstatovao da za to neko mora da odgovara.
Recite nam samo ko je odgovoran i taj neko, ako ne podnese sam ostavku, mislim da smo tu mi, ako je na lokalnom nivou, ako je na državnom, neko drugi da ga smijeni. Jer ono što se desilo je sramota. Ono je sramota i ako hoćete da Herceg Novi zaista ide naprijed, onakve stvari više ne smije da se događaju. A organizatori su vam je već najavili za iduću godinu. Potpredsjednik opštine Miloš Konjević kazao je da je festival koji se desio na Kalni Kuli svjetski festival i da svako ima pravo da zakupi tvrđavu i da se ne može sve iskontrolisati. Mislim da smo jedan grad gdje iz godine u godinu postaje interesantni ne samo ljudima iz regiona, nego i cijeloga svijeta. Tako je ovaj festival sporni što je bio na Kalni Kulu, je svjetski festival, to je uvažena direktorica Teljević rekla. Hercegfest izdaje tvrđave, ima pravo svak da zakupi tvrđavu. Ako gledamo s te strane, cijena je kolika je, to ne znam sad na pamet, ali vi predate zahtjev, može se iznajmiti tvrđava, šta će se gore dešava i ostalo, ne možemo mi da to sve iskontrolišemo. Sa 21 glasom za, parlament je usvojio izvještaj o radu javne ustanove, gradska biblioteka i čitaonica. Odbornik Novske liste Jovan Subotić ukazao je da je rad u postojećem objektu neuslovan i da nedostaje prostor za dječje odjeljenje. Kao jedan grad kulture zaista trebali bismo da se potrudimo da u narednom periodu ili pronađemo drugu zgradu ili da određeni prostor upriličimo i adaptiramo za, na primjer, dječje odjeljenje i slično, kako je i biblioteka bila bogatija, a i kako bismo mogli više da se posvetimo promociji književnih programa. Na sjednici je usvojen izvještaj o godišnjem radu i financijski izvještaj javne ustanove Gradski muzej Mirko Komnenović i galerije Josip Bepo Benković. Odbornici lokalnog parlamenta su bez rasprave jednoglasno usvojili izvještaj o radu dnevnog centra u Sutorini. Na sjednici je predloženo da bi trebalo zakazati i tematsku sjednicu o kulturi u gradu, što je sekretarka Ana Zambelić-Pištalo i najavila, jer bi se na dnevnom redu našao i program razvoja kulture opštine Herceg Novi na petogodišnjem nivou. Na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta na zahtjev predsjednika Skupštine turističke organizacije Stevana Katića povučena je tačka predlog odluke o izmjenama i dopunama finansijskog plana turističke organizacije Herceg Novi. U obrazloženju je istaknuto da su u toku pregovori sa Sekretarijatom za kulturu za raspodjelu sredstava za kulturna dobra oko kreiranja digitalnog kataloga projekta rekonstrukcije Fotola Foresta, te da bi na taj način u septembru imali jasniju finansijsku sliku planiranih sredstava. Odbornik DPS-a Vladimir Kosić kazao je da se u turističkoj organizaciji mora uvesti red, te da odluke Skupštine moraju da se poštuju. Jer ako vi smatrate da 17-18 ljudi koji sjede u turističkoj organizaciji treba da sjede ovdje, super. Dajte da se svi koji misle kao oni pomjerimo odavde, vi onda njima uzimate mjesto. Vi koji glasate kako oni glasaju, uzimate mjesto svojim kolegama. Onda se rotirajte. Onda su oni bolji od vas, jer očigledno znaju više. Odbornica Slavica Božović kazala je da je Mrkajić preuzela vruću stolicu, te da mora da izvršava odluke izvršnog odbora, čiju smjenu su inicirali odbornici. Poslovna godina je završena sa minusom od 282.000 eura. Nastavilo se u narednoj godini sa neplanskim trošenjem budžetskih sredstava. Veliki je minus bio i u prvom kvartalu, što će se vidjeti naravno iz ovog izvještaja iz prvog kvartala ove godine. I smatram da ne da nismo donošenjem zaključaka riješili nikakav problem, nego smo krizu još više produbili. Jer je neuvažavanjem zaključaka Skupština turističke organizacije pokazala jedan bunt i nepoštovanje ovog doma koji je zapravo njih izabrao. Problematičan je po riječima Božović i govor predsjednika Skupštine opštine na Skupštini turističke organizacije. Vi ste naše zaključke predstavili kao nepostizanje konsenzusa i preglasavanjem se došlo do zaključaka koji predstavljaju politički pamflet. Mislim da ste vi zloupotrijebili svoju poziciju predsjednika Skupštine. Ako već govorimo o zloupotrebi položaja, na prethodnim sjednicama imali smo priliku da vas vidimo u svojstvu i odbornika i zaposlenog u turističkoj organizaciji, što mislim samo po sebi nije bilo dobro. Vi kao odbornik uvijek trebate da imate priliku da iskažete svoj stav, ali nažalost zloupotrebljavali ste neke informacije koje ste kao zaposleni na mjestu koji je
bilo vaše u turističkoj, iznosili ovdje pred javnost. Naravno, ja sam isto s ove pozicije više puta javno pozvao i mislim da se to može lako provjeriti, da se trebaju procesuirati svi oni koji su odgovorni. Možda vama smeta što sam ja kao zaposlena u turističkoj posjedovala dosta informacija pa su izašle u javnost i to podvodite pod pojam zloupotrebom položaja, što apsolutno nije tačno. Odbornik Novske liste Jovan Subotić kazao je da pred odbornicima još nije godišnji izvještaj turističke organizacije za 2023. godinu. To je jedini izvještaj koji nismo dobili. Dodaje na težini svih mojih optužbi da se ne radi dobro u turističkoj organizaciji Hercenovi i da onaj izvještaj koji smo također zaključkom usvojili, očekujemo i izvještaj za prvi kvartal ove godine, tako da se nadam da će to biti, na primjer, na sljedećem zasjedanju. Odbornik URE Nikola Radman kazao je da odbornici moraju urgentno da reaguju te da situacija u turističkoj organizaciji mora da se mijenja. Naravno, to ne možemo raditi sad sred sezone i zato s ovoga mjesta apelujem da čim se sezona završi, temeljito sjednemo i da vidimo šta ćemo. Na današnjoj sjednici razriješen je dužnosti član turističke organizacije Herceg Novi Slavko Todorović, a imenovana je Marija Čvoro. Završno suđenje protiv bivšeg direktora Doma zdravlja Alekse Đekića i medicinske sestre Tamare Đukić održano je juče u Osnovnom sudu Herceg Novom. Osnovno tužilaštvo je prema meritornoj odluci osudilo Đekića na uslovnu kaznu na godinu dana. Na jučerašnjem završnom suđenju u Osnovnom sudu Herceg Novi donesena je presuda u kojoj je bivši direktor Doma zdravlja proglašen krivim za izvršeno krivično djelo povrede prava nepodnošenja pravnog sredstva. Radi se o prvostepenoj presudi koja nije pravosnažna, na koju će odbrana vjerovatno uložiti žalbu. Ona je samo objavljena. Obrazloženje presude će biti dostavljeno punomoćnicima i tužilaštvu u roku 30 dana od dana objavljivanja. Sud je našao da postoje ti elementi krivičnog djela kojemu je tužilaštvo stavilo na teret. Rečena je uslovna osuda 3 mjeseca kazne zatvora na godinu dana provjeravanja, da se ta kazna zatvora neće izvršiti ukoliko naredne godinu dana ne izvrši novo krivično djelo pod uslovom da ta presuda postane pravosnažna. Znači, moramo poštovati presumpciju nevinosti do pravosnažnosti ove sudske odluke. Okrivljeni se ne smatra još uvijek osuđenim i krivim. Znači, to je samo prvostepena presuda koja će ići najvjerovatnije po žalbi odbrane na drugostepeni na Viši sud u Pogoricu i kad Viši sud odluči, znaćemo da li će biti pravosnažna ili ne. Nakon završenog suđenja, Tamara Đučić iskazala je zadovoljstvo presudom osnovnog tužilaštva i ishodom suđenja. Bilo mi je bitno da se dokaže pravda koja je bila, uprkos negiranju da to nije tako. Izdržala sam dugu godinu dana, znači pod stresom, pod velikim stresom, ne samo ja, nego i ostali zaposleni Doma zdravlja, jer je bilo puno krivičnih prijava, puno otkaza, neki ljudi su to izdržali, žao mi je što ću reći da neki nisu. I bilo mi je drago da su danas ovdje, ali nisu tu, jer nisu mogli izdržati sav taj stres i taj stres je presudio da neko od tih svih zaposlenih, jedna osoba, ne bude među nama danas uopšte, među nama. Sa druge strane, advokat optuženog Đekića najavljuje žalbu nakon donošenja pravosnažne odluke. I dalje stojimo na stanovištu da okrivljen nije počinio djelo kojemu se stavlja na teret, posebno ne ono koje je kvalifikovanog oblika ili težeg oblika u odnosu na opšti oblik krivičnog djela. Na izrečenu presudu nezadovoljna strana ima pravo žalbe, a konačnu odluku donijeće Viši sud u Podgorici. Boračka organizacija Obnor Herceg Novi i ove godine svečano je obilježila Dan borca 4. jul, kada je Centralni komitet Komunističke partije Jugoslavije u Beogradu donio odluku o podizanju ustanka u zemlji. U znak sjećanja na stradale borce, vijenci su položeni u Sutorini, Baošićima i u Bijeloj. Centralna proslava 4. jula održana je danas od 10 sati u Spomen parku u Sutorini. Na skupu je u ime mjesnog odbora Obnora Sutorine govorio predsjednik mjesne zajednice Sutorina Boro Lučić. Poštovani predstavnici boračkih udruženja Boke Kotorske regiona, našim dragim gostima u Kuli, dobrodošli u Herceg Novi i na ovu svečanost. Također predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova opštine Herceg Novi, hvala vam što ste sa svojim prisustvom uveličali ovaj skup. Evo, već mnogo godina, nažalost, skupljamo se ovdje da bismo
pozdravili naše žrtve, da bi ih još, što se kaže, ono što su oni radili, njegovali i da bi se divili, jer ono što čovjek može najviše dati, to je svoj život, a oni se nisu libili da ga daju za slobodu i za svoj narod, za svoju državu. Počast borcima odao je i potpredsjednik SUBNOR-a Crne Gore Ljubenko Borović, kao i sekretar za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju Mitar Kisjelica. Okupili smo se ovdje u Sutorini na ovom spomen obilježju, a prije ovog to smo uradili i u Bijeloj, da položimo vijence i cvijeće i odamo počast poginulim borcima i žrtvama fašističkog terora i obilježimo 83. godišnjicu Dana borca 4. jul, Ustanka naroda i narodnosti Socijalističke federativne republike Jugoslavije, kada je 4. jula 1941. godine Politbiro mjesnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije donio istorijsku odluku kojom je uputio poziv narodu i narodnostima Jugoslavije za podizanje oružanog ustanka protiv okupatora i domaćih izdajnika. Datumi poput današnjeg, kada obilježavamo Dan borca, uvijek predstavljaju priliku da pokažemo dodatno poštovanje precima koji su dali život za slobodu, ali i cijelom našem narodu koji nikad nije pristajao na pokoravanje fašističkom okupatoru. Sjećamo se tog rata koji je bio sigurno najgori rat u istoriji čovječanstva i svih onih žrtava koje je naš narod podnio da bi izašao kao pobjedilac iz tog rata. U toj borbi za slobodu i goli opstanak, stranice istorije ispisivali su borci brigada i bataljona u kojima su se borili Novljani i Novljanke, kao i svih onih naših žrtava i sve nejači, od onih koji su bili zatočeni tu na Mamuli do onih nebrojenih hiljada koje su stradale u Jasenovcu i drugim stratištima našeg naroda. U čast borcima u ranim jutarnjim satima vijenac je položen i kod spomen česme u Baošićima, a nakon toga i u Bijeloj. Mi smo položili vijenac na grob Želalić, Slavomira, Nenadu. Čovjek koji je poginuo 1944. godine, ne zna se gdje, i mi da održimo to sjećanje, svake godine polažemo vijenac na spomenik drugom borcu. Mi imamo u Bijeloj 20 boraca na koje grobove polažemo svake godine. Polaganjem vijenaca na spomen obilježjima svakog 4. jula odaje se počast svim borcima i rodoljubima koji su svoje živote hrabro dali za slobodu. U dvorištu kuće kapetana Štumbergera sinoć je povodom 132 godine od njegovog rođenja upriličena svečanost starom kapetanu u čast u organizaciji mjesne zajednice Baošić i Gradskog muzeja Mirko Komnenović i galerije Josip Vepo Benković. Kapetan Štumberger, znamenit po mnogo čemu, cijenjen ne samo na našim prostorima, već i mnogo šire, došao je u Boku iz rodne Slovenije. Zavolio je i ostao, a potom svu svoju imovinu ostavio Baošićima. Poznat je kao komandant vojne baze u Kumboru i kapetan podmornice, ali nikako ne treba zanemariti njegov svestrani karakter, naročito u vazduhoplovstvu i inovacijama, gdje je imao preko 500 patenata. Prisutne je pozdravio predsjednik mjesne zajednice Baošić i Đuro Cvjetković, koji je između ostalog kazao da će u narednom periodu biti uređen prilaz kući kapetana Štumbergera. Negdje bih posjetio da je gradonačelnik prošle godine i obećao da će se uraditi druga dionica potpornog zida ovoga puta koji vodi ka zaseoku i ka muzeju kapetana Štumbergera, što je i urađeno, a također raspisan je tender za izbor izvođača radova za asfaltiranje iste ulice, te u narednom periodu, a baš onako kako je obećao gradonačelnik, a što je u planu rada mjesne zajednice Baošić, će biti odrađeno u narednom periodu. Tako da negdje želim da vas obavijestim sve ukupno da ćemo zajedno u saradnji sa lokalnom samoupravom doprinijeti da doprinesemo što boljem prilazu kroz infrastrukturu muzeju kapetana Štumbergera. Svečanosti starom kapetanu u čast, pored organizatora, prisustvovao je potpredsjednik opštine Mirko Mustur. U umjetničkom programu nastupili su članovi Kulturno-umjetničkog društva Sloga iz Đenovića i Klapa Kastel Novo.
Mlada vaterpolo reprezentacija Crne Gore poražena je u drugom kolu svjetskog prvenstva u Argentini. Bolji su bili mladi vaterpolisti Mađarske. U trećem kolu naši vaterpolisti igraju protiv Srbije. Juniorska vaterpolo reprezentacija Crne Gore doživjela je prvi poraz u drugom kolu svjetskog prvenstva u Argentini. Naši vaterpolisti poraženi su od aktuelnih svjetskih prvaka, selekcije Mađarske rezultatom 10-9. Gotovo cijelo vrijeme Crna Gora imala prednost. Mađari su samo u dva navrata vodili, 2-1 i 4-3. Šest minuta prije kraja Petrović je sa igračem više donio prednost svom timu, 9-7. I činilo se da će bodovi otići na račun naše selekcije. Krajem četvrte četvrtine došlo do velikog pada u igri naše reprezentacije, što su Mađari iskoristili i riješili meč u svoju korist. Najefikasniji igrači u timu Miodraga Mirovića bili su Stupar, Perov i Gojković sa po dva gola, dok su po jedan gol postigli Marković, Petrović i Samardžić. Crnogorski paralimpijac Filip Radović sa 1680 bodova zauzima drugo mjesto na seniorskoj rang listi Svjetske paraslovne tenis federacije. Radović će kao drugi nosilac nastupiti na olimpijskim igrama u Parizu u kategoriji S10. U Tokiju sam osvojio treće mjesto, trenutno zauzimam drugo mjesto na svjetskoj rang listi i bit ću drugi nosilac na tom turniru, tako da očekivanja su velika, međutim ja ne razmišljam još uvijek ni o kakvoj medalji, ničemu, trenutno mi je najveći cilj da se pripremim što bolje i da tamo budem spreman, ako se to desi smatram da dobar rezultat neće izostati. Na olimpijskim igrama u Parizu će nastupiti 10 prvoplasiranih sa svjetske rang liste paraolimpijaca, a na čelu je zvanični olimpijski, svjetski i evropski šampion Poljak Patrik Čajinovski. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore ulazi u završne pripreme pred olimpijske igre. Naši najbolji vaterpolisti odradili su odlične pripreme u Trebinju, a nakon toga u Francuskoj su odigrali dvije prijateljske utakmice sa domaćom selekcijom. Imali smo stvarno dobre pripreme sa reprezentacijom Francuske u Montpellieru, odlične uslove za rad, da kažem, poslije tog jednog baznog dijela u Trebinju, dobro nam je došlo tih par treninga sa tako dobrom reprezentacijom. Odigrali smo dvije zvanične utakmice, u prvoj je to bilo na dosta dobrom nivou, u drugoj smo imali dosta oscilacije i nismo bili na nivou kojem želimo u tom momentu. Vaterpolisti Crne Gore nakon Francuske otputovali su u Srbiju, gdje će u Šapcu učestvovati na međunarodnom turniru, posljednjoj provjeri pred olimpijadu u Parizu. Sada evo smo došli u Šabac na turnir koji je dosta jak i gdje ćemo odigrati pet utakmica u četiri dana, ja kažem jednu pravu provjeru turnirskog tipa, da vidimo kako možemo nositi toliki broj utakmica u kratkom roku i da vidimo otprilike gdje smo u ovom momentu sa tim reprezentacijama koje su i od nižeg do srednjeg i do vrhunskog kvaliteta kao Srbija. I poslije njega ćemo imati neku sliku, da kažem, naših mogućnosti i ostaje nam 15 dana priprema poslije da ispravljamo te nedostatke, da se što bolje pripremimo za početak olimpijskih igara. Izabranici Vladimira Gojkovića na turniru u Šapcu igraju protiv selekcija Rumunije, Njemačke, Australije, Francuske i domaćina Srbije. Sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura vazduha od 8 do 21, najviša dnevna od 21 do 32 stepena. Pogledajte kakvo će vrijeme biti u narednim danima.
Pogledajte još jednom vijesti dana. Ministarstvo zdravlja i Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore uplatili institutu sredstva po zaključku vlade od 28. juna. U nastavku 20. redovnog zasjedanja Skupštine opštine Herceg Novi odbornici usvojili izvještaje o radu gradske biblioteke i čitaonice, muzeja i galerije, javne ustanove kulture Herceg Fest i dnevnog centra. Održano završno suđenje protiv bivšeg direktora Doma zdravlja i medicinske sestre Tamare Đučić. Poraz vaterpolista u drugom kolu svjetskog prvenstva u Argentini. Sutra pretežno sunčano. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz Radio Televiziju Herceg Novi.